Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u našem gradu uhapsili su SM iz Beograda i AD iz Obrenovca zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlaštena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija i Mercedes su ispred vikendice SM u okolini Ljiga pronašla 14 paketa sa 7,4 kg marihuane, dok je u pretresu dvorište i vikendice u koje su zatečeni osumnjičeni nađena manja količina biljne materije za koju se sumnja da je marihuana i ulje, za koje se sumnja da je kanabisovo. A da se sumnjiči da je prethodno za 600 evra koje mu je dao SM prevezao pakete sa marihuanom do vikendice. Po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Valjevu, osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 časova i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni tužiocu.